Jovan Klisić, star 28 godina, likvidiran je 1. novembra u klasičnoj sa Čekuši. Više metaka pogodilo je Velizara Gardaševića iz bara, koji je teško ranjen. Tek što su izašli iz restorana, oko 10:30, pred očima gostiju koji su sedeli na terasi ugostiteljskog objekta i slučajnih prolaznika, na Klisića i Gardaševića, dvojica za sada nepoznatih napadača otvorila su rafalnu paljbu. Sa više hitaca pogođeni su i Klisić i Gardašević. Gardašević je ranjen, pao na asfalt, a Klisić, iako ranjen, seda u svoj blindirani Audi i kreće za napadačima. Tokom nekoliko desetina metara vožnje gubi kontrolu nad vozilom koje udara u automobile koji su parkirani sa obe strane kolovoza. Tako da neko vatrene paljbe nastaje karambol na ulici. Dok lekar iz obližnje privatne zdravstvene ustanove pokušava da zaustavi krvarenje Gardaševiću, Klisića izvlače iz vozila i obojicu prevoze u opštu bolnicu Bar. Klisić je preminuo od posledica, a Gardašević je završio na operacionom stolu. 15 minuta nakon vatrenog obračuna u centru grada u barskom naselju Bjeliši iznad pruge pronađen je zapaljen automobil marke Seat, za koji se sumnja da je korišćen u današnjoj pucnjavi. Gardašević i Klisić imaju dosiju policiji. Poslednji vatreni obračun se dogodio kod restorana Savoja, ispred kojeg je pre nekoliko godina ubijen i snajpera Muša Osmanagić, tadašnji vlasnik ugostiteljskog objekta. Prema policijskim analima, Osmanagić je bio vođa jednog od kriminalnih klanova iz Bara. Jovan Klisić važio je za jednog od članova njegovog klana. Klisić je krajem avgusta pušten iz zatvora u Spužu. Ubistvo Jovana Klisića je 10. u Baru i skoro sva ubistva su ostala nerešena. Policija je uhapsila Stefana Đukića, starog 29 godina. On je osumnjičen za ubistvo istaknutog pripadnika barskog klana Jovana Klisića. Ime Stefana Đukića možda ne znači mnogo srpskoj javnosti, ali ako se uzme u obzir da je umeđuvremeno promenio prezime, te da se ranije prezivao Mandić, osumnjičen za ubistvo Klisića, postao je nešto poznatiji. U godinama koje su usledile po svemu sudeći, Đukić, odnosno Mandić, nije mirovao, pa se pod lupom istražitelja našao zbog rafala ispaljenih u Jovana Klisića i Velizara Gardaševića. Jovan Klisić je 44. žrtva rata dva klana, Kavačkog i Škaljarskog. Osumnjičeni Đukić, odnosno Mandić, blizak je klanu Jovana Đurovića, a Jovan Đurović na istaknutu poziciju klanu stupio je nakon saobraćajne nesreće u kojoj je pod sumnjivim okolnostima nastradao njegov brat, Luka. Koliko je Luka bio važan igrač, govori podatak da je u zenitu svoje kriminalne karijere barski klan bio verovatno najjači u Crnoj Gori. Tome doprinosi i podatak da su Luka Đurović i Luka Bojović bili izuzetno bliski prijatelji i saradnici, te da se Đurović smatrao Bojovićevim čovekom za Crnu Goru. Ne treba zaboraviti da je krajem oktobra ove godine u Amsterdamu pokušano ubistvo Jovana Đurovića. Dok je sjedio u jednoj pizzeriji, prišao je napadač. U tom trenutku vlasnik Goran Savić isprečio se ispred njega svojim telom i praktično ga spasao sigurne smrti. Savić je izdahnuo na licu mesta, a Đurović je odmah nakon poravka nekoliko dana kasnije vratio u Crnu Goru. Goran Savić je 45. žrtva dva zaraćena klana. Rat dva klana počeo 2015. godine zbog nestanka 200 kg kokaina u Valenciji. I od tog dana kreću mafijaška ubistva. Ubijaju se svi koji imaju veze sa jednim ili drugim klanom. Mesto i vreme nije bitno. We'll be right back.
Šta je tačan motiv ove posljednje mafijaške likvidacije, utvrdit će istraga koja je u toku.